Podnošenjem zahteva za priznavanje dela troškova boravka dece u privatnim vrtićima, 202 mališana je ostvarilo pravo i bit će upisano u privatne predškolske ustanove. Krajem nedelje, prema najavama nadležnih u gradskoj upravi, bit će objavljen poziv za decu koji imaju od 61 do 62 boda. Pre svega to su deca koja se nalaze na listi čekanja. Ta lista čekanja će biti ažurirana, odnosno bit će sa listi skinute deca koja su ostvarila pravo. Biće ažurirana i bit će sastavni deo javnog poziva. Pre svega moraju znači, da se nalaze na listi čekanja, odnosno da su konkurisali onda kad je bio raspisan konkurs za prijem u državne vrtiće i da su ukupno ostvarili od 61 do 62 boda. U javnom pozivu biće objavljena i dokumentacija koja se predaje, a to je zapravo samo zahtev za prijem deteta u neke od privatnih vrtića. Roditelji imaju prava da se izjasne za dva, odnosno trebalo bi da se izjasne za dva ako slučajno nedostanu kapaciteti po njihovoj prvoj želji da eventualno uz saglasnost budu primljeni u drugom vrtiću nekom. Grad je potpisao ugovor i sa vrtićem Dobrica u Erdogli, koji je 17. privatno obdanište za najmlađe u Kragujevcu. U njemu mesta ima za još 100 mališana, tako da će sva deca sa liste čekanja biti upisana. U gradskoj upravi podsećaju da su u toku radovi u državnom obdaništu Bampi. Što se tiče državnih vrtića, mi i tamo isto ulažu se sredstva iz budžeta grada i iz drugih izvora finansiranja. Građani, pogotovo deca koja su upisana u vrtić Bambi, jako dugo čekaju da se taj vrtić rekonstruiše. Mi smo imali velikih problema sa prethodnim izvođačem radova. Taj ugovor je konačno raskinut i uveden je u posao novi investitor. Prognoze su bile da se radovi završe krajem novembra, eventualno prvih 5 dana u decembru, ukoliko epidemiološka situacija bude i dalje ovakva, jer se očekuju neki uređaji za klimatizaciju centralizovanu koji se uvozi iz Japana, pa ukoliko ne bude problema oko isporuke, mi očekujemo da će već u decembru deca da se vrate u vrtić. Kako bi svi mališani sa liste čekanja bili upisani u vrtić, rebalansom budžeta biće predviđena dodatna sredstva. U praksi to znači da će sva deca u Kragujevcu moći da nađu mesto u nekoj od predškolskih ustanova.